Koliko iskoristiti tu šansu, zavisi od želje, znanja i angažovanja. Laboratorija slavnih je međunarodno takmičenje namenjeno mladim ljudima koji se bave naukom, a koji imaju ideju kako da u samo 3 minuta na originalan, jednostavan i pre svega naučno opravdan način iznesu neki naučni koncept. Laboratoriju slavnih u Srbiji organizuje British Council u saradnji sa Radio-televizijom Srbije, a prijatelj ovog takmičenja je i ove godine Erste banka. Najbolji učesnici ovogodišnjeg takmičenja Laboratorija slavnih boravili su nedavno na Zlatiboru gde su imali master klas. Vidjet ćete kako su se tamo proveli, a podsjećamo vas da je finale ovog takmičenja 31. marta u studiju 8 televizije Beograd. 10 finalista Laboratorije slavnih mladih naučnika iz Subotice, Novog Sada, Niša, Vranja, Kruševca, Čačka, Požarevca i Beograda tokom 3 dana treninga u odmaralištu RTS-a na Zlatiboru aktivno su učestvovali u različitim radionicama na temu medija, komunikacije, nauke, prezentacijskih veština i imali priliku da steknu raznovrsne sposobnosti koje su im neophodne da osvoje titulu najboljeg komunikatora nauke u Srbiji. Malcolm Love, nezavisni producent i trener iz Velike Britanije koji je vodio program medijskih treninga na BBC-u, podelio je svoje praktično iskustvo i znanje o medijima koji približavaju nauku publici. U finalu ovogodišnje Laboratorije slavnih gledaoci će imati prilike da čuju naučno-popularna izlaganja iz oblasti biohemije, matematike, astrofizike, geologije. Pobednik nacionalnog takmičenja u Srbiji kvalifikuje se za međunarodno finale Laboratorije slavnih koje se u junu 2010. održava na Festivalu nauke u Velikoj Britaniji.